Uz riječi da će priznati genocid u Srebrenici kada se on nedvosmisleno utvrdi, crnogorski ministar pravde doveo je u pitanje i legitimitet Haškog tribunala. U bošnjačkoj stranci to vide kao nastavak istupa nove vlade kojima se osporavaju međunarodne presude i igra emocijama porodice žrtava. Uz ostatak opozicije tražit će razrješenje ministra, ali i jasan stav premijera. Crnogorska politička scena će biti na testu da li će zaista i premijer Krivokapić odlučiti da jednom za svagda prizna genocid, javno prizna genocid, osudi i naravno da se solidariše sa svim žrtvama genocida u Srebrenici. Opozicija planira da predloži zakon kojim bi se zabranilo negiranje genocida. Uz brojne osude od strane islamske zajednice, predsjednika države, dijela civilnog sektora, reagovale su i američka, britanska, njemačka ambasada kao i zvanični Brisel. Evropska unija odbacuje i osuđuje svako poricanje, relativizaciju ili pogrešno tumačenje genocida u Srebrenici. Prošle godine obilježili smo 25. godišnicu genocida u Srebrenici, jednog od najmračnijih poglavlja moderne evropske historije. Krajnje je vrijeme da svi politički čelnici u regiji predvode put u poštovanju žrtava i promociji pomirenja. Izjavu ministra kritikuju i iz dijela vladajuće koalicije uz poruku da se ona ne može tolerisati. Kažu kako pitanjem Srebrenice manipulišu i opozicija i vlast, dok bi najavljena rekonstrukcija vlade mogla biti prilika da se problem riješi. Nema niko pravo da u crnogorskom parlamentu negira da je u Srebrenici počinjen genocid. A da srebreničke žrtve danas brane oni koji su tamo slali gorivo i ostale ratne potrepštine i potpomagali rat. Jedan naš član odbora je vrlo lijepo pomenuo da bi možda na mjestu ministra Leposavića mogao biti neko iz manjinskih naroda. Za Prosrpski demokratski front, međutim, stav ministra nije odnos prema žrtvama Srebrenice, već kažu ispolitizovanoj odluci Haškog tribunala. Mislim da nema nikakvog razloga da podnese ostavku, posebno ne pod pritiskom onih koji smatraju da sve, apsolutno sve što se traži sa pojedinih adresa mora da bude poslušano. U jednoj suverenoj državi nijedna ambasada ne postavlja ovakve uslove zemlji domaćinu. Dok iz vlade poručuju kako država poštuje odluke međunarodnih institucija, oglasio se i ministar pravde. Lično ne može priznati genocid. Kaže za njega nije odgovoran, ali i da ne osporava pravnu obavezu koja je posljedica odluka Haškog suda. Ono što sam rekao i što želim da ponovim, i to prevashodno zbog osjećanja svojih sugrađana, muslimana i bošnjaka, jeste da ni lično, ni kao javni funkcioner, nisam negirao zločin genocida u Srebrenici. U odgovoru na poslaničko pitanje sam također jasno naglasio da ne osporavam pravnu obveznost odluka međunarodnih organizacija i sudova. Pitanje je da lično priznam zločin genocida i pored toga što ga nikad nisam negirao, ne zaslužuje da se na njega uopšte odgovori. Takvim pitanjima se šikanira narod koji je također žrtva, a sa kojim navodno želi da se postigne pomirenje. Crnogorski parlament usvojio je 2009. deklaraciju o prihvatanju rezolucije Evropskog parlamenta kojom se osuđuje zločin genocida u Srebrenici kao i drugi ratni zločini na prostorima bivše Jugoslavije. Milica Marinović, Al Jazeera, Crna Gora.